pomaže Bog svim slušalcima Radio Zlatousti. Ja sam sveštenik Branislav Matić, a vi slušate emisiju Korak po korak. U prethodnoj emisiji govorili smo o svetoj tajni pokajanja, a današnja tema jeste sveta tajna pričešća. Sveta tajna pričešća je sveta tajna u kojoj primamo telo i krv Gospoda našeg Isusa Hrista u sebe. Radi oproštaja grehova sjedinjujemo se sa njima i postajemo jedno telo. I na taj način svedočimo da je naše spasenje potpuno ostvarivo i realno. Ova sveta tajna je vrhunac ljubavi i zajedništva Boga i čoveka. To je najsvetija od svih tajni Hristovih u crkvi. Nju je ustanovio sam Gospod naš Isus Hristos na tajnoj večeri sa svojim apostolima pred svoje raspeće na Golgoti. Tom prilikom je Isus Hristos blagoslovio hleb i vino, rekavši da su to telo i krv njegova. Razdelio je hleb svojim apostolima, govoreći: uzmite, jedite, ovo je telo moje, koje se za vas lomi na oproštaj grehova. Zatim je uzeo čašu sa vinom, blagoslovio je i dao svojim učenicima, govoreći: pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, koja se za vas izliva na oproštaj grehova. Učinivši sve to, zapovedio im da i oni tako u buduće čine. Ovo činite kad god pijete meni za spomen, jer kad god jedete ovaj hleb i čašu ovu pijete, smrt Gospodnju obznanjujete dokle ne dođe. Tako koji nedostojno jede ovaj hleb ili pije čašu Gospodnju, kriv je telu i krvi Gospodnjoj, ali čovek da ispituje sebe, pa onda od hleba da jede i od čaše da pije. Jer koji nedostojno jede i pije, sud sebi jede i pije, ne razlikujući tela Gospodnjega. Zato su mnogi među vama slabi, bolesni, dosta ih umire. Jer kad bismo o sebi rasuđivali, ne bismo osuđeni bili. Ali kad smo suđeni, nakazuje nas Gospod da se ne osudimo sa svetom. Go poručuje nam apostol Pavle u prvoj poslanici Korinćanima. Sveta tajna koju mi pod vidom hleba i vina primamo istinsko je telo i krv Hristova i naziva se sveto pričešće ili sveta evharistija. U svim drugim svetim tajnama primamo blagodat Božiju, a u ovoj svetoj tajni primamo istinsko telo i krv Hristovu i sjedinjujemo se sa njim. Bez ove svete tajne nema hrišćanskog niti duhovnog života. Oni koji se dostojno pričeste osiguravaju sebi besmrtnost i večni život. Ko jede moje telo i pije krv moju, ima život večni. Kao što su običan hleb i obično vino potrebni za okrepljenje čovekovog tela, tako i pričešće u vidu hleba i vina okrepljenje duše hrišćanske. Ova nebeska hrana pomaže našoj duši da raste i sazreva i zadobija večni život. Sam Gospod Isus Hristos je rekao: ako ne jedete telo Sina Čovečijega i ne pijete krv njegovu, nemate život u sebi. Ko jede moje telo i pije moju krv, ima večni život, i ja ću ga vaskrsnuti u poslednji dan. Hrišćani ne doživljavaju božansko pričešće kao jednu od obaveznih svetih tajni. Većina pravoslavnih vernika se uopšte i ne pričešćuje ili se neredovno pričešćuje. Neko se zbog svog neverovanja ili grešnosti uopšte ne pričešćuje. Drugi se, kako kaže starac Filotej, zbog neznanja ili maloverja, nemara i odsustva istinske i čiste ljubavi pričešćuju jednom ili dva puta godišnje. I to biva po navici, bez straha, vere i ljubavi. Najčešće to biva u prvoj nedelji časnog, odnosno uskršnjeg posta. Dobro je da se to čini makar i tada. Postoji crkveno pravilo, ali samo na papiru, da onaj ko se godišnje nijednom ne pričešćuje treba da se isključi iz crkvene zajednice. Poređenja radi, u svetootačkim vremenima, to jest u ranoj crkvenoj praksi, vernici su se pričešćivali čak više puta nedeljno. Decenije bez Boga su ostavile traga na našim vernicima i udaljili se od crkve i svetih tajni. Nije dovoljno pripadati crkvi, već treba živeti u njoj. Naš narod
umesto maksimuma ulaže minimum truda i snage u duhovnom životu. Tužno je i za plakanje kada Jerej sa carskih dveri poziva ljude na pričešće, ali se niko ne odaziva i ne pričešće. Svaki vernik bi trebalo pričešće da shvati kao obaveznu svetu tajnu i da se dostojno pripremi za nju, da bi i ostvario isceljenje duše i tela, a ne da mu to bude na sud ili na osudu. Samo deca i bolesni imaju određene ustupke kada pristupaju ovoj svetoj tajni. Pričešće je sveta tajna u kojoj se pod vidom hleba i vina vernicima daje istinsko telo i krv Hristova. Smatra se svetom tajnom zbog toga što čovek svojim umom ne može da shvati kako se tajanstveno hleb i vino pretvaraju u telo i krv Hristovu. Objašnjavajući sveto pričešće, sveti Jovan Kroštanski kaže da u životvornim tajnama tela i krvi njegove živi sva punoća božanstva, kao što je u Hristovom ljudskom telu živela sva punoća božanskog, nesmestivog božanstva, tako je u malom agnecu, svetom hlebu, u svakoj i najmanjoj čestici njegovoj sva božanstvena punoća Hristova. Primajući sveto pričešće, hrišćanin se tajanstveno sjedinjuje sa Hristom, jer svaka čestica razdrobljenog agneca sadrži celog Hrista. Neizmeran je značaj ove svete tajne i njeno razumevanje prevazilazi naš razum. Na značaj pričešća nam je ukazao sam Gospod Isus Hristos kada je rekao: ako ne jedete telo Sina Čovečijeg i ne pijete krv njegovu, nemate život u sebi. Ili dalje nam poručuje: koji jede moje telo i pije moju krv, u meni prebiva i ja u njemu. Pričešćujemo se radi uzrastanja u duhovnom životu i zadobijanja večnog života. Pričešće u nama razgoreva ljubav prema Gospodu, podstiče nas na dobra dela, daje snagu za borbu sa iskušenjima, isceljuje dušu i telo, odgoni napade zlih sila, oživljava dušu i telo vraćajući nam čistotu duše. Kod nekih bolesti duše, a naročito pri napadu na čoveka hulnih pomisli, sveti oci predlažu kao najdelotvornije sredstvo lečenja svetu pričešće. Pričešće se prima na najvažnijem crkvenom bogosluženju, svetoj liturgiji, koja simbolično prikazuje čitavu dramu Hristovog života od rođenja do vaznesenja. Na svetoj liturgiji se osvećuje hleb i vino, ono je naša nebeska hrana, potrebnija od telesne zemaljske hrane, poput majčinog mleka koje čini da brže rastemo i jačamo telesno, i ova nebeska hrana pomaže našoj duši da raste i sazreva po meri rasta visine Hristove, kaže nam jedan sveti otac. Ipak, svetoj tajni pričešća ne smeju pristupati svi, ne smeju oni koji nisu kršteni u pravoslavnoj veri, koji hule na Boga, presvetu Bogorodicu i druge svetitelje i svetinje, koji ne veruju kroz pravoslavnu veru Boga i ne žive u tom duhu, koji mrze i osuđuju bližnjeg svog, koji su u zavadi i neće da se izmire, koji vračaju ili idu kod vračare, gatara, onih koji bacaju čini, koji se prethodno ne ispovede i ne pokaju se za svoje grehe, koji ne praznuju postove i crkvene praznike, koji žive u braku, a nisu venčani u pravoslavnoj crkvi, koji čine abortuse i druga ubistva, koji čine blud, preljubu, onaniju, koji kradu, lažu i zlo govore i čine, zatim žene posle porođaja do 40. dana, muškarac ili žena koji su uoči pričešća imali bludne radnje, oni koji su pre pričešća nešto jeli, pili, pušili, žvakali, žvaku ili slično. Kao što smo rekli, ova sveta tajna je srce svih tajni. Ne sme i ne može joj se pristupati bez pripreme. Nažalost, u našem narodu je ovaj svetoj tajni olako se pristupa. Dovoljno je postiti 7 dana, misleći pod tim uglavnom na telesni pos, odnosno udržavanje od određene hrane, i onda se možemo pristupiti ovoj svetoj tajni, što niti je tačno, niti dovoljno. Potrebno je mnogo više od telesnog posta. Znamo da je čovek i duh
i telo, jedinstvena ličnost i kao takav se i pričešćuje. Zato nije dovoljno da se samo telo pripremi za ovu svetu tajnu, već i duša čovekova. Kako je duša važnija od tela, pored telesnog posta čovek mora pre svetog pričešća biti u duhovnom postu, što znači izbjegavati greh i svake zlo, rečima, delima. Zato telesno i duhovno postite, ispovedajte svoje grehe, pomirite se sa svojima sa kojima ste u zavadi, oprostite svima koji su vas povredili, pa tek onda pristupite svetom pričešću. 2-3 dana pred pričešće se treba usrdnije moliti ujutru i uveče, posjećivati bogosluženja, biti obavezno na večernjoj službi uoči dana pričešća. Uoči samog pričešća treba čitati određene molitve da nas nedostojne Gospodu dostoji da primimo svete tajne bez osude. Pod tim mislim na pravilo pred sveto pričešće koje neka vam odredi vaš sveštenik ili duhovnik kod kog se ispovedate. To su najčešće pokajni kanon Gospodu Isusu Hristu, Presvetoj Bogorodici, Anđelu Čuvaru, 50. psalam kao i molitve pred sveto pričešće. Ovo ne sme i ne treba da vas opterećuje. Oslušnite svoje srce, da li je ono spremno za susret sa Hristom. Pa ako vam ono da radostan odgovor, ne rastužujte se ako niste pročitali sve molitve. Carstvo Božije nije u reči, već u sili. Kada govorimo o telesnom postu, tu se podrazumeva uzimanje postne hrane, pripremanje na vodi da bi se telo i strasti smirile. Nije dovoljno samo promeniti vrstu hrane, već i smanjiti količinu hrane koje se u tom periodu unosi. Samo tako ćemo biti manje telo, a više duh, kako i treba da bude kod svakog našeg vernika, jer je duša pretežnija od tela. Napominjem, kad je telesni post u pitanju, da telo i na drugi način mora da se uzdržava, a to je uzdržanje od telesnih odnosa tokom posta. Supružnici bi trebali tokom posta da odvoje bračne postelje. Ima više oblika telesnog posta: odricanje od mesa, odricanje od mlečnih proizvoda, zatim odricanje od ribe, odricanje od biljne masnoće i lišavanje sebe hrane uopšte na određeno vreme. Stari, bolesni i deca će primenjivati blaže oblike posta, a samo zdravi mogu upražnjavati ove posljednje oblike posta. Pod duhovnim postom se podrazumeva uzdržavanje od rđavih misli, reči i dela tokom posta. Kada smo u duhovnom postu, mi čuvamo sebe od strasti, smirujemo sebe pred drugima dajući njima prednost, mirimo se sa onima sa kojima smo se zavadili, ne nosimo zlo u srcu ni prema kome, ne osuđujemo, ne ogovaramo, ne bludničimo u mislima, rečima i delima, pojačano se molimo, više čitamo sveto pismo i duhovne knjige. Sveti Jovan Zlatousti govori: ko svodi post samo na uzdržavanje od hrane, taj sramoti sam post. Nisu samo usta dužna da poste, ne, neka posti i oko, i uvo, i ruke, i noge, i svo naše telo. Post je moćno oružje koje nam je predano od Gospoda našeg Isusa Hrista. U borbi protiv lukavih i mračnih demonskih sila, Gospod nas je poučio da se rod ovaj izgoni samo molitvom i postom, misleći na demone. Ako nismo u mogućnosti predati sebe i sav svoj život Gospodu, makar u vreme posta, pripadnimo i dušom i telom njemu. Osnažimo molitvu, ukrotimo strasti, umnožimo dobra dela, oprostimo svima i zatražimo oproštaj za svoje grehe. Gospod nam je ostavio 4 višednevna posta, sredu i petak, kao i posne dane u nedelji, da ih poštujemo, i to ne bez razloga. Sreda simboliše dan izdaje Isusa Hrista od strane Jude, pa je zbog pada i sramote ljudske duše ovaj dan izabran za telesno i duhovno uzdržavanje od svega. Petak simboliše dan mučeničkog stradanja i krsne smrti Gospoda našeg Isusa Hrista na Golgoti. Duša naša nema pravo, ako je zaista hrišćanska, da prođe ravnodušno kroz te veličanstvene dane, značajne za sva vremena.
Ko se sme usuditi da na dan strašnog suda dostojno stane pred Gospoda, ako je bio ravnodušan prema izdaji, krvi i stradanju Hristovom u te dane? Ako držiš sve postove i svake srede i petka postiš, možeš se pričešćivati svake nedelje nakon što se prethodno ispovediš, iako to blagoslovi tvoj duhovnik i sveštenik. Inače je dovoljno 7 dana pre pričešća postiti na vodi, a subotu i nedelju na ulju. I naravno, na dan pričešća, od ponoći do samog pričešća, ništa se ne sme jesti ni piti. Kako da znamo da li smo dostojni za sveto pričešće? O tome je najmerodavniji da sudi sveštenik, monah ili duhovnik kod koga se ispovedamo, a ne mi po svojoj pameti i samovolji. Može se desiti da ljudi sebe smatraju nedostojnim jer su duhovno neuki i neiskusni, što opet nije dobro jer ih to udaljava od samog Gospoda. Neprijatelj roda ljudskog smišlja razna lukavstva da te od pričešća odvrati ili da ga odložiš za neko drugo vreme da se bolje pripremiš, kad se budeš bolje osjećao ili slično. Ne slušaj ga, pričešćuj se jer ne znaš kad će te Gospod pozvati. Starac Aleksandar Mačev je znao da nam poruči: pričešćujte se češće i ne govorite da ste nedostojni. Ako tako budete govorili, to se nikada nećete pričestiti, zato što nikada nećete biti dostojni. Vi mislite da na zemlji postoji makar jedan čovek dostojan pričešća svetim tajnama. Niko toga nije dostojan. Pa ako se mi ipak pričešćujemo, to je samo po naročitom milosrđu Božijem. Nismo mi stvoreni radi pričešća, nego je pričešće radi nas. Upravo mi grešni, nedostojni, slabi, više od bilo koga imamo potrebu za tim spasonosnim istočnikom. Starac Jeronim je naglašavao: onaj ko se pričešćuje pravilno, mora pre pričešća da ima strah, trepetno poštovanje i pokajničku potresenost, a posle pričešća mora da oseti tišinu, radost, ali mora da bude svestan i svoje svagdašnje nespremnosti za svetu tajnu. Sveti otac Simeon Studitski nam kaže: brate, nikada se ne pričešćuj bez suza. Ko provodi život u lenjosti i neradu, ko se istinski ne kaje za svoje grehe, ko ne smiruje sebe, ko se predao provodi uživanjima, njegovo je srce tvrdo i bezosjećajno i neće znati za suze na pričešću. Neka nam ove reči svetih otaca budu pouk na našem putu ka Vaskrslom Gospodu i da se pričešćujemo što dostojniji. Ostajte s Bogom.